Nova odluka kriznog štaba o radnom vremenu u Šidskoj opštini poštovala se tokom vikenda, a nadležna inspekcija opštine Šid protekle nedelje izvršila je kontrolu u više od 130 objekata. Otvorene su bile prodavnice prehrane, apoteke i benzinske pumpe, dok su ugostiteljski objekti bili zatvoreni. Na zelenoj pijaci građani su mogli kupiti samo namirnice za prehranu, dok su ostale tezge bile zatvorene. Od strane odeljenja za inspekcijske poslove opštinske uprave opštine Šid na teritoriji opštine Šid se svakodnevno sprovode kontrole poštovanja mera koje su propisane uredbom o merama za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19. Inspekcijski nadzori se vrše u skladu sa zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti uz angažovanje svih inspektora. Vrši se kontrola postupanja pravnih lica, preduzetnika, fizičkih lica, znači da li poštuju sve propise, odluke, naredbe koje donose nadležni organi, a kojima se utvrđuju znači mere za zaštitu stanovništva od zarazne bolesti. Analizom broja objekata nadzora u proteklom periodu i mera koje su preduzete od strane inspektora, utvrđeno je da se mere na teritoriji opštine Šid u većem procentu poštuju. Prema naredbi ministra zdravlja poslednjoj od 21. marta 2021. godine, u svim objektima kojima se nadalje dozvoljava rad, mora se obezbediti međusobno rastojanje između lica, tako da na svaki 9 metara kvadratnih može boraviti po jedno lice. Tu su izuzetak teretane, spa centri, fitness centri, gde na svaki 16 metara kvadratnih može boraviti po jedno lice. Kada govorimo o maksimalnom broju lica u objektima, tu podrazumevamo i sve zaposlene u tom objektu. Prema dobijenim informacijama, ova mera biće prioritet kontrole tokom vršenja inspekcijskih nadzora i u narednom periodu. Kao važnu informaciju izdvajamo da je sa radom počeo Centar za COVID mere. Svi građani, kao i privrednici, vlasnici lokala i zanatlije, mogu dobiti važne informacije na internet adresi inspektor.gov.rs. Ovde se mogu postaviti pitanja koja se tiču postupanja u skladu sa naredbom o radnom vremenu za vreme nepovoljne epidemiološke situacije.